Postavljanjem završnog sloja asfalta, ekipe Beograd puta privode kraju rekonstrukciju ulice Žikice Jovanovića Španca u Železniku, a radovi pored uređenja kolovoza obuhvataju i trotoare koji se nalaze u lošem stanju. Saobraćajnice na Čukarici uređuju se pre povratka vozila javnogradskog prevoza na ulice Prestonice, kaže predsjednik opštine Srđan Korlarić i dodaje da se uprkos vanrednom stanju ravnomerno radi u svim delovima opštine. Zahvaljujući radnicima Beograd puta, prometnim ulicama na Čukarici će se u narednom periodu brže i lakše prolaziti. Čelnici opštine prioritet su dali saobraćajnicama kojima prolazi javni gradski prevoz. Radovi u Železniku obavljaju se upravo na dve takve lokacije. Javno preduzeće Beograd put izvodi završne radove u ulici Žikice Jovanovića Španca u Železniku. Ukupno je urađena rekonstrukcija 1100 metara puta, uređeni su i trotoari i ivičnjaci gdje je bilo potrebno. Do kraja ove nedelje ćemo nastaviti radove u Železniku u Lole Ribara. To je jedna vrlo frekventna saobraćajnica i bitno nam je da te radove završimo pre nego što se ukine vanredno stanje, da bismo mogli da što više uradimo, jer kada krene gradski saobraćaj da se izbjegnu gužve. Vrednost ovih radova u Železniku je 22 miliona, u Žikici Jovanovića Španca 25 miliona u Lole Ribara. Rekonstrukcija ulica na Čukarici odvija se po planu, a radnici su vreme bez padavina i sa malim brojem vozila iskoristili da ubrzaju tok radova. Radnici Beograd puta u ovom trenutku nalaze se na nekoliko lokacija na teritoriji opštine Čukarica. Pored Železnika intenzivno se radi i na Umci u Karađorđevoj ulici, a počelo je dugo očekivano uređenje atarskih puteva, što je još jedna dobra vest za sve poljoprivrednike. Uređenje atarskih puteva u Ostružnici, Velikoj Moštanici i Sremčici od suštinske je važnosti zbog velikog broja poljoprivrednika u tim prigradskim naseljima.